U svojstvenom američkom country stilu, sinoć je u američkoj ambasadi u Sarajevu obilježen 4. juli, dan nezavisnosti Sjedinjenih Američkih Država. Tema događaja bila je seoski vašar. Neki su odgovorili zadatku, a neki su se ipak držali klasike. Ambasada Sjedinjenih Američkih Država ličila je na pravi seoski vašar. To je bio i cilj organizatora, da se prilagode nekadašnjem vremenu u country stilu. Tako smo ove godine uz puno napora i svjesni da je još puno toga pred nama, odlučili da organizujemo zabavu u duhu dobrih starih vremena. Zato smo priredili vašar u američkom country stilu sa svim onim što je potrebno za sticanje izvornog američkog iskustva. Ove godine obilježava se 241. godišnjica o deklaraciji o nezavisnosti Sjedinjenih Američkih Država. Kako je rekla Kormakova, vašar je magično mjesto gdje se okupljaju ljudi iz svih sfera. U Americi ove godine organizovano je 313 ovakvih događaja koji su okupili više od 50 miliona ljudi. Od hrabrih mladih ljudi do penzionera, od lidera u vlasti do opozicije, od preduzetnika do akademika, od novinara do muzičara. Svi vi koji ste ovdje večeras imate nešto zajedničko, budućnost Bosne i Hercegovine. Ambasadorica Kormak kao prava domaćica prva je sjela u auto na izložbi oldtajmera i pozvala ostale da joj se pridruže. Prijemu su i ove godine prisustvovale brojne ličnosti iz kulturnog, političkog i javnog života Bosne i Hercegovine kao i predstavnici diplomatskog kora.